Neka neizmjerna hvala uzvišenom gospodaru svih svjetova, Allahu dželle šanuhu, za nebrojane nijemete i blagodati koje podaruju ljudskom rodu. Neka je salavat i selam na našeg miljenika i časnog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu plemenitu porodicu, njegove vjerne ashabe, kao i sve one koji slijede put naše uzvišene vjere dini islama. Draga i poštovana braćo, evo i danas ćemo uz Allahovu pomoć nastaviti, dovršiti temu nade u Allahovu milost koju smo započeli sa prošle hutbe. To je tema koja je bila jako interesantna prvim generacijama muslimana, među kojima svakako spadaju ashabi Allahovog poslanika alejhi selam. Pa su oni imali običaj u Kur'an i Kerimu istraživati koji su to ajeti koji nude i koji sadrže u potpunosti nadu u Allahovu milost. Pa je tako za Ebu Bekra radijallahu anhu ajet koji u sebi sadrži najviše nade u Allahovu milost jeste ajet iz sure Vjernik, treći po redu, u kojem uzvišeni Allah kaže: Gafiri zembi wa kabili teubi. Allah je onaj koji oprašta grijehe i koji prima pokajanje. Na ovu konstataciju su ashabi upitali Ebu Bekra zašto je izabrao baš ovaj ajet. Ebu Bekra odgovara: kako i ne bi, kada je Allah uzvišeni u ovom ajetu prvo spomenuo da on je taj koji prašta grijehe i prima pokajanje. Prvo je spomenuo praštanje grijeha, a to znači da će robu oprostiti grijehe prije nego što se on pokaje. A oprostit će mu velike i u potpunosti grijehe nakon teube. I to je ajet koji po njemu uliva najveću nadu u Allahovu milost. Dakle, Allah će ti prvo oprostiti grijeh prije nego što se ti pokaješ i učiniš teubu. Za Osmana radijallahu anhu je to ajet u kojem uzvišeni Allah u suri Hijr kaže: ne bi ibadi enni enel gafurur rahim. Obavijesti i kaži robovima mojim da sam ja doista onaj koji je milostiv i samilostan, koji prašta grijeh i prima pokajanje. Dakle, Allah kaže Muhammedu: obavijesti moje robove, ne ljude, vjernike, grešnike, nego moje robove. Hoće Allah da nas približi njemu. Obavijesti i kaži da sam ja onaj koji prašta. I to je ajet koji uliva nadu Allahovu milost. Za Aliju radijallahu anhu je to ajet iz sure Zumer u kojem uzvišeni Allah kaže: kul ja ibadi alladine esrefu ala enfusihim. O robovi moji. Opet Allah kaže: o robovi moji. Ne o grešnici. Pa da se mi kad čitamo prepadnemo. Već Allah to hoće na jedan lijep i umiljati način. Da te pozove: o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili. La taknetu mir rahmetillah. Ne gubite nadu Allahu milost. Inna Allahe yaghfiru dhunuba jami'a. Allah će oprostiti sve grije. Inna huwa tawwabur rahim. Je doista onaj koji prima pokajanje i milost. I za Aliju to je bio ovaj aj. Allah će, kaže, oprostiti sve grije. Sljedeće generacije muslimana i učenjaci kasnih generacija, posebno recimo Imam Kurtubi se bavi ovom temom, i on kaže da za mene ajet koji najviše nade nudi Allahovim robovima jeste, kaže, ajet sure An'am, u kome Allah kaže: "Ellezina amenu wa lam yalbisu imanahum bizulm." Kaže: bit će sigurni samo oni koji vjeruju i koji svoje vjerovanje sa širkom ne miješaju. Ulaike humu muhtedun. Oni su na pravom putu. Dakle, bit će sigurni samo oni koji vjeruju
i koji svoje vjerovanje sa širkom ne miješaju. To će biti ljudi koji će biti sigurni na sudnjem danu. I to je nešto što je jako ohrabrujuće za sve muslimane. Pa tako, Allahov poslanik alejhi selam kaže, uzvišeni Allah će na sudnjem danu upitati roba džehennemliju koji ima najblažu kaznu u džehennemu. Da li bi založio čitav dunjaluk samo da se spasiš od ove kazne? Kaže, o gospodaru, založio bi dunjaluk i sve što je bilo na njemu. Pa će mu Allah kazati, o robe moj, ja sam ti tražio mnogo manje od toga, a to je da mi druga ne pripisuješ dok si bio dunjaluk. Samo je to uzvišeni Allah tražio. Nisam ti tražio puno, niti dunjalu da založiš, niti bilo šta. Već kaže da mi ne pripisuješ drugo. To je nešto što se ne može oprostiti. Širk, to je nešto što Allah ne može oprostiti. Ne može Allah oprostiti da mu pripisuješ druga božanstva, da nekoga smatraš božanstvom većim od njega, a on te stvorio, on te dao i sve blagodati, i sve što imaš u ovom dunjaluku i tebi, i svim ostalim ljudima, i čitav dunjalu podredio tebi za uzvrat, ti mu pripišeš druga. To je jedini grijeh koji se neće oprostiti. I zato je ovaj ajet, bit će sigurni, bit će spašeni samo oni koji vjeruju u gospodara i koji mu ne pripisuju druga. Sve ostalo je stvar milosti gospodara, pa će Allah i svoje prevelike milosti na sudnjem danu čovjek oprostiti. O robe, nisi mi druga pridružio, nisi mi širk činio, dođi danas da ti oprostim grije. To je jako važno. Jedne prilike, Allahov poslanik alejhi selam, boraveći u pustinji sa svojim ashabima, primijeti jednu jaku znemirenu ženu koja je tražila dijete koje je izgubila. Kaže, nakon nekog vremena našla je svoje dijete i onako, kaže, jako srećna, jako zadovoljna što je našla dijete, uzela je ono svoje dijete pa ga prigrlila sebi i kaže Allahov poslanik, iskoristi tu situaciju da na jedan dakle deskriptivan način ashabima pokaže jednu drugu stvar i kaže, pogledajte ovu ženu kako je, kaže, svoje dijete zagrila, kako je ona sada srećna. Šta mislite, da li bi ova žena ovo svoje dijete bacila u vatru? Kažu sahabi, ne bi Allah poslaniće, pogledaj kako je srećna. I Allah poslaniće tu situaciju iskoristio da uporedi sa milošću svoga gospodara i kaže, isto tako neće ni Allah svoje robove baciti u vatru. Čak je Allah milostivi prema svojim robovima nego što je, kaže, ova majka prema ovom djetetu. To je doista jedan hadis koji braćo uliva nadu Allahu milost na sudnjem danu. Svakako još jedan hadis moramo ispričati, u kojem se kaže da jedne prilike dok je poslanik bio sa ashabima, došao mu jedan stari, oronuli starac sa štapom u ruci i kaže, o Boži poslaniče, da li ima nade, da li ima spasa za mene, hoće li mene Allah oprostiti grijehe? Poslanik alejhi selam ispravi svoju glavu, vidi jednog starca koji je skrhan od bola, od grijeha, vidi da mu se primiče smrt i kaže, vjeruješ li Allaha? On odgovori, ja svjedočim da nema drugog Boga osim njega i da si ti njegov poslanik. Kaže mu Muhammed alejhi selam, uzvišeni Allah će ti oprostiti grijehe. Nastoj da što više dobra činiš. Ovaj čovjek iznenađen postupkom poslanika reče, pa zar i moje grijehe i moje razvrate i prevare sve koje sam imao? Kaže Allah poslanik, da. Čovjek kaže uzvikunu Allahu ekber. I tako je, kaže, otišao, kaže ashabi, sve dok mu se nije izgubio trag, uzvikivao je, kaže, Allahu ekber, držeći onaj štab, kaže, u svojoj ruci. Otišao je jako srećen, jako zadovoljan odgovorom poslanika. I to je suština naše vjere. I uvijek su bili, imali težu riječ oni učenjaci koji su govorili narodu, ljudima, o nadi Allahu milost, nego oni koji su strašili ljude kaznom gospodara. Svakako, kada se govori o ovoj temi, ne treba zaboraviti ni strah od Allahove kazne. Da čovjek ne upadne u neku letargiju, da ne u nemar, u gaflet, pa da tako, nadajući se milosti svoga gospodara, zapostavi sve. Dakle, nije logično i realno da čovjek koji ništa ne radi,
po pitanju dobra u islamu da se nada Allahove milosti. Ne može se nadati da će položiti ispit onaj koji se nije ni upisao na fakultet. Jer ta nada mu je uzaludna. Ali onaj koji se upisao, koji je tu, koji nešto pokušava, nešto uči, nešto se on bavi naukom, hoće nešto da uradi, dakle za njega ima nade. Za njega ima nade. Isto je tako u islamu. Nadati se može onaj koji je vjeruje u gospodara, koji mu ne pripisuje druga i koji pokušava na neki način uraditi dobra. Onoliko koliko je ono mogućnost. Ali se ne može nadati onaj koji niti vjeruje, niti radi jedno dobro djelo. Dakle, za takvog apsolutno ne može imati nade, jer ta nada, dakle, nije realna. Nema logike, apsolutno. Zato, draga braćo, svi ovi ajati, hadisi, sve ostale teme islamskih učenjaka koji govore na ovu temu, trebaju biti postreg da čovjek što više dobra uradi. Ne da sada kaže, pa efendija kazao, Allah će oprostiti sve grijehe, idemo mi sada raditi što hoćemo. Ne, već da ti to bude postrek na putu dobra, tako su to uviđali prvi muslimani. Oni desetorice kojima je obećan džennet, kada im je poslanik saopštio onu najradosniju vijest u njihovom životu. Šta su uradili? Oni su nastojali da što više dobra urade. Nisu oni rekli, poslanik nam je garantovao džennet, ajmo mi sada u razvrat. Nama je garantovan džennet. Nikom od nas nije garantovan džennet. To su bili samo one generacije koje Allah hvali u Kur'anu. Kuntum hajre umme, vi ste najbolja generacija, najbolji ljudi koji ste se pojavili. Oni su nastojali da što više dobro urade. I to im je bio samo podstrek. Zato, vi znate, na fakultetu kaže profesor, ti zaslužuješ realnu ocjenu 8, a daću ti, kaže 10. Pa onda nekim studentima to bude onaj jedna velika motivacija da što više i kasnije bude bolji i bolji, a nekome to kaže kontra djeluje. Pa dođe kontraproduktivno to što ga je neko nagradio. Ali za pravoga studenta i za pravoga vjernika to je postrek da ide dalje. I ovi ajeti koji govore o nadi, oni su postrek, draga braćo, svima nama, da što više dobro uradimo. I da se svakako uz to nadamo Allahove milosti. Molimo gospodara da nas učvrsti, uputi na putu dini islama. Amin.